reagovanju po izricanju presude Haškog tribunala, prvi predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić izjavio je da ni poslije napada u Parizu i Briselu taj tribunal i Evropa ne shvataju sa čim i sa kim su bili suočeni bosanski Srbi tih 90. godina, pišu Večernje novosti. Ovo je katastrofalno i ne mogu da vjerujem kakva je presuda donijeta. Bazira se na improvizaciji, pretpostavkama, spekulacijama, indikacijama, a ne na činjenicama, rekao je Karadžić nakon izricanja presude. Ratni lider bosanskih Srba prvostepeno je juče osuđen u Haškom tribunalu na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 40 godina za zločine počinjene u Bosni i Hercegovini, ali je i oslobođen optužbe za genocid u 7 bosansko-hercegovačkih opština. Bivša predsjednica Republike Srpske Biljana Plavšić izjavila je nakon izricanja presude Radovanu Karadžiću da je zločin u Srebrenici naredio bivši američki predsjednik Bill Clinton. Ona je rekla da je Clinton lideru bosanskih muslimana Ali Izetbegović ukazao da će, kako je navela, Amerika ući u rat i boriti se na muslimanskoj strani, kao i da će bombardovati Srbe ukoliko dozvole da četnici uđu u Srebrenicu. Odnosi države i Srpske pravoslavne crkve dobri su. Složili su se danas premijer Aleksandar Vučić i patrijarh Irinej i poručili da Srbija ne može da dozvoli ugrožavanje postojanja i opstanka Republike Srpske. Vučić je nakon razgovora u Patrijaršiji novinarima izjavio da ti odnosi nisu samo korektni, već dobri, ali da su isto tako dobri odnosi sa drugim vjerskim zajednicama. Sjednici vlade Srbije, na kojoj će tema biti presuda Radovanu Karadžiću, kao i pravni političke posljedice odluke u Hagu, počela je u 11:30. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj je na mitingu u Beogradu ponovio da se ta stranka protivi ulasku Srbije u NATO i komentarisao presudu Radovanu Karadžiću. Hag je lažni sud, rekao je Šešelj na skupu u centru Beograda, ističući da je Karadžić nevin i da je osuđen samo zato što je Srbin. Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden poručuje premijeru Srbije Aleksandru Vučiću u telefonskom razgovoru da žali zbog civilnih žrtava tokom akcije NATO 1999. godine, kao i tokom ratova 90. godina, objavljeno je na web sajtu Bile kuće. Biden i Vučić su razgovarali telefonom juče na dan kada je Srbija obilježavala 17 godina od početka bombardovanja bivše Savezne Republike Jugoslavije. Premijer Aleksandar Vučić je poručio da je rat koji je Srbija doživjela, agresija, bila samo vježba za nove ratove i kršenje međunarodnog prava. Na Podgoričkom trgu Republike sinoć je održan narodni skup pod nazivom Ne zaboravljamo, povodom 17 godina od početka NATO intervencije u bivšoj Jugoslaviji. Sa skupa je poručeno da Crna Gora ne želi u NATO, te da je bilo zaludno bombardovanje, jer se Crna Gora nikada neće odreći Kosova i Metohije. Episkop Budimljansko-Nikšićki Joniki je ocjenio da je Crnoj Gori data sramna uloga da postane antisrpska i antiruska država i da NATO nije dobrodošao u Crnu Goru i da može doći sam kao okupator. Neformalni sastanak vladajuće Demokratske partije, socijaliste i opozicije, na kojem će biti riječi o daljim potezima u cilju rešavanja parlamentarne krize, bit će održan početkom nedjelje. Najvjerovatniji u ponedjeljak, saznaju dnevne novine. Na ovom sastanku, koji će prethoditi kolegijumu predsjednika parlamenta, glavna tema bit će rešavanje pat pozicije u kojoj je zapala Skupština Crne Gore nakon odluke njenog predsjednika Ranka Krivokapića da odloži sjednicu zakazanu za 23. mart, na kojoj je 15. tačka dnevnog reda trebalo da bude njegovo razrješenje. Pozitivna Crna Gora je opozicija vlastima, ali nikada neće biti opozicija državi, poručuje predsjednik te partije Darko Pajović. Vjeruje da će sporazum vlasti i opozicije uskoro biti potpisan. Njegova partija je, kako je kazao, jedinstvena u stavu da predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić treba da napusti tu funkciju. Nakon sastanka sa ruskim liderom Vladimirom Putinom i šefom ruske diplomatije Sergejem Lavrovom, američki državni sekretar John Kerry rekao je da je postignut dogovor da se ubrzaju napori za ostvarenje političkog rješenja krize u Siriji. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, tokom dana ponegdje umjeren do pojačan sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura do 16 stepeni.